Sa dnevnim redom od 40 tačaka danas je u Petrovcu na Mlavi održana 74. sednica opštinskog veća. Ovo je pripremna sednica za održavanje sednice Skupštine opštine koju ćemo održati 2. juna. Na dnevnom redu je bilo 40 tačaka iz delokruga rada opštinskog veća. Uglavnom su tačke bile vezane za imovinsko-pravne odnose u opštini Petrovac na Mlavi. Ono što bi istakao da smo imali i tačku jednu, odnosno imali smo par tačaka koji su razmatrali nacrte odluke o izradi plana detaljne regulacije za izgradnju vodovodne mreže u naseljima Knežica, Zabrđe i Kamenovo. Takođe smo imali na dnevnom redu i tačku razmatranja nacrta operativnog plana za odbranu od poplava za vode drugog reda na području opštini Petrovac na Mlavi. Imali smo takođe i tačku za razmatranje predloga rešenja o odobravanju sredstava za sufinansiranje strelaca protivgradne zaštite angažovani za period od 15.4.2023. do 15.10.2023. godine. Jedna od tačaka dnevnog reda je bio i nacrt odluke o utvrđivanju visine za zakupnine i izdavanju zakupnog poslovnog prostora na teritoriju opštine Petrovac na Mlavi. Mogu samo da naglasim da su cene za visina zakupnine ostale iste kao i prošle godine, nismo ih uvećavali, znači isti će zakup biti kao i prošle godine.